Crna Gora na početku medijske regulacije bila uzorni model, a danas se situacija promijenila i to na gore, kaže ekspert za medijska pitanja iz Slovenije Sandra Bašin-Hrvatin. Od 2002. do 2012. Nisu napravljeni koraci unaprijed, nego su napravljeni koraci unazad i danas govorimo o stvarima koje smo razgovarali prije 10 godina. Kao jedan od razloga pogoršanja stanja u ovoj oblasti je nekontrolisani pluralizam medija, poručeno je sa skupa. Da li je u Crnoj Gori održivo postojanje 40 radio stanica, 20 televizija i 14 lokalnih javnih emitera, pitanje je koje se nametnulo. Mi imamo brojčano razvijeno tržište, ali ne i kvalitativno. Ovoliko medija u Crnoj Gori su otrov za crnogorsko društvo. Zašto su oni otrov za crnogorsko društvo? Zato što kad nemate novca, ne možete da pravite dobru produkciju. U Udruženju nezavisnih elektronskih medija zamjeraju što zakon nije dao ovlašćenje agenciji da kroz dodjelu frekvencija utiče na broj medija. Ovdje uopšte nije ostavljen prostor da ako agencija ili savjet agencije procijeni da postoji dovoljno medija, da ne može dalje da se raspisuje tender za frekvencije. To bi bilo protivustavno rešenje sprečavanja slobode izražavanja ukoliko bi se regulator za oblast elektronskih medija dozvolilo da kaže sada je dosta i nema prostora za ulazak novih emitera na crnogorsko tržište. Emiteri su saglasni da su preopterećeni visokim dažbinama. Vjerujte da je vrlo blizu situacija i trenutak kada će se svi televizijski emiteri povući sa infrastrukture RDC-a, neki su to već učinili, a neki to najozbiljnije razmišljaju. Pitamo se šta plaćamo ovim dvema agencijama da bi mogli da radimo? Šta one doprinose tome da mi imamo uslove da radimo? Okrugli sto na temu analize primjene zakona o elektronskim medijima u saradnji sa Agencijom za elektronske medije organizovao je OEPS.